Pozdrav svima, ja sam Antonino Šimić, ako vam se sviđa ovaj video, zapratite me na Instagramu i subscribeajte se na ovaj YouTube channel. Današnja tema je 10 najboljih hrvatskih albuma od 1990. do 2020. Bilo koji od ovih albuma može biti po bilo kojem redu, svi su odlični, kao i izvođači bendovi koji su radili te albume, mogu biti sa bilo kojim drugim albumom, jer to su svi ovi koji jako dobro paze i radu dobru i kvalitetnu produkciju, tako da neke sam nažalost ispustio, ali 10 je stvarno premala brojka s obzirom na količinu koja se izdaje iz godine u godinu albuma, tako da ako vi imate neki prijedlog slobodno komentirajte i svejedno, ovo je zaista samo moje osobno mišljenje. Tako da, no hard feelings i slušajte dobru glazbu. Baby, moramo pričat. Ne sjećam se ničega, autor je zaboravio. Loša je slika. Thank you.